Ministarka energetike Zorana Mihajlović izjavila je da treba pustiti institucije da kažu koje je poskupljenje najodrživije u ovom trenutku. Rade se kalkulacije oko poskupljenja u koje su uključena Ministarstva financija i energetike, kao i EPS i Agencija za energetiku. Sadašnja cena je niža ne u regionu nego u Evropi i to nas onda tera u energetskom sistemu da mnogo više koristimo struju za recimo hlađenje nego bilo koji drugi energent. I tako opterećujemo elektroenergetski sistem koji je i iz drugih razloga opterećen, rekla je ona, kao i to da je ministarstvo koje vodi za to da cena struje bude veća, ali da će se voditi računa o ugroženom stanovništvu i da su spremne uredbe za povlašćene kategorije koje neće plaćati povišenu cenu. Srbija neće biti u situaciji da ima bilo kakve vrste kolapsa ili pada energetskog sistema zime, rekla je danas ministarka energetike Zorana Mihajlović i dodala da danas Srbija ima mazuta za više od 80 dana, benzina i dizela za više od 50 dana, a kerozina i za još više. Ocenila je da problem može da se desi da nam ne dođe dovoljno gasa iz Bugarske, da ne možemo da povučemo dovoljno gasa iz Mađarske, da se desi neki problem u elektroenergetskom sistemu. Govoreći o izgradnji interkonekcije Niš-Dimitrovgrad, istakla je da će sa kapacitetom od 1,8 milijardi kubika od septembra 2023. godine biti moguće da pokriva 30 do 40% potreba od još nekog dobavljača, što omogućava sigurnost Srbiji, da ne zavisi od onog što može da se desi, a sa druge strane daje mogućnost da budemo tranzitna država za gas. Navela je da se radi ubrzano i na interkonekciji sa Severnom Makedonijom, dokumentaciji za interkonekciju sa Rumunijom, te da se razgovara sa Bosnom i Hercegovinom, kao i sa Azerbejdžanom kako bi se sada potpisali ugovori za kapacitete gasa za sljedeću godinu, kada interkonekcija ka Bugarskoj bude u funkciji. Srbija trenutno iz svog dela skladišta gasa u Banatskom Dvoru ima rezerve za 50 dana. Problem je što je tamo mogućnost istiskivanja samo 5 miliona kubika gasa dnevno, a potrebe Srbije za zimu su od 11 do 13 miliona kubika. Zato skladištimo u Mađarskoj i gas nam dolazi Balkanskim tokom iz Rusije. Tako ćemo, verujemo, i kada dođe zima imati dovoljno gasa, rekla je Mihajlović. Naša je želja da ove godine završimo dokumentaciju za novo skladište gasa u srpskom Itebeju i da sljedeće godine počnemo radove, rekla je ona, uz ocenu da bi izgradnja tog skladišta trajala oko godinu i po dana, te da bi tu mogli da skladištimo gas za sebe, a možda i za neke okolne zemlje.